Posle velikih uspeha prošle godine, Radnički je dobro počeo novu sezonu, pošto je Bojan Đurđić odbranio šampionsku titulu u ciklokrosu. Drumaše tek očekuju takmičenja. U sastav državne reprezentacije za prvu međunarodnu trku u Hrvatskoj pozvani su Dejan Marić i Esad Hasanović. U Radničkom se pripremaju da ponove uspehe iz prošle sezone. Radeći pojedinačne planove sa svakim od takmičara, a pomenutu dvojicu, Hasanovića i Marića, spremamo za prvi deo sezone, gde su nam ciljevi trka kroz Srbiju i državno prvenstvo, a Jovanovića, Šmelcerovića, Đurđića spremamo praktično od sredine sezone nadalje, dakle od državnog prvenstva prema kraju sezone. Prošlogodišnji dobri rezultati privukli su sponzore, pa je klub uz podršku i grada na vreme obezbedio sredstva za ovu sezonu. Radnički će tokom godine organizovati i dve trke u Kragujevcu. Jednu ćemo praviti 19. maja, bit će reči o planinskom biciklizmu, a drugu krajem septembra na Šumaričkom krugu, drumska trka, nadam se još jedna proslava za Radnički, bit će to finale Lige 2013. godine. Iako su imali dosta uspeha sa mlađim kategorijama, u klubu misle na budućnost. Radnički će u aprilu proširiti rad škole biciklizma, u kojoj će moći da se prijave dečaci i devojčice od 5. razreda i stariji. U planu je i formiranje trening centra u saradnji sa drugim klubovima slične orijentacije, kako bi se kroz zajednički rad selektirali talentovani biciklisti.